Na inicijativu Agencije za unapređenje stranih investicija u Bosni i Hercegovini, preduzeće Boxmark d.o.o. Lukavac danas je posjetio ministar razvoja i poduzetništva Tuzlanskog kantona Nermin Hodžić, kako bi održali sastanak sa ciljem upoznavanja i razmjene iskustava, a u cilju poboljšanja poslovnog okruženja i privlačenja stranih investicija u okviru Aftercare programa. Mi smo inicirali održavanje ovog sastanka iz razloga što smo upoznati sa planovima firme od samog početka, asistirali smo u rješavanju nekih njihovih administrativnih barijera s kojima se susretali i nadamo se da će uspjeti realizovati investiciju do kraja, što bi značilo 1500 zaposlenih u Bosni i Hercegovini i kompletan plan zaposlenja uglavnom zavisi od naših vlasti unutar države, ne od mogućnosti investicije. Mi pored one institucionalne podrške kroz Agenciju za promociju stranih investicija na nivou države i naravno resornih ministarstva Vlade Tuzlanskog kantona, imamo i sredstva za razvoj na nivou budžeta. Ta sredstva su dostupna ne samo za firme čiji su vlasnici sa područja Tuzlanskog kantona, nego i za direktne strane investitore. Nas raduje da danas u obilasku obilazimo tri firme koje zapošljavaju, odnosno planiraju da zapošljavaju u ovoj godini preko 700 radnika. Kada su u pitanju direktna strana ulaganja, posebno nas raduje činjenica da direktni strani investitori u Bosni i Hercegovini, a pogotovo na području Tuzlanskog kantona, svoje strane investicije ne baziraju na korištenju prirodnih resursa. Znači, mi smo dostigli taj nivo razvoja privrede na području Tuzlanskog kantona, da su direktna strana ulaganja vezana za transfer novih tehnologija, za izlazak na nova tržišta i naravno na povećanje konkurentnosti svih naših preduzeća. Firma Boxmark nova je na području općine Lukavac i Bosne i Hercegovine, te im je, kako je ovom prilikom istakao direktor Matej Bastić, od lokalne i kantonalne vlasti te predstavnika nadležne agencije potrebna pomoć kako bi zadržali postojeće kapacitete i proširili proizvodnju, a pomoć im je prije svega potrebna pri rješavanju administrativnih procedura. Mi smo počeli sa 1. februarom, mi smo zaposlili tu u Lukavcu 250 zaposlenika. Cilj je naravno da idemo, to je početak, i sada da do kraja godine još proširimo. U biti sada smo u fazi gdje se dostavljaju nove mašine koje će biti potrebne za pogon, tako da možemo sada u sljedećem mjesecu početi sa proširenjem i sa zapošljavanjem novih uposlenika. Cilj je da bi do kraja godine zaposlio oko 500 ljudi. Slični susreti u nastavku dana organizovani su u preduzećima Elatek d.o.o. Gračanica i RPC Superfos Balkan d.o.o. Gračanica.